Ovo su vesti za 21. decembar 2020. godine. Vlada Srbije usvojila je na današnjoj sednici najnovije preporuke Kriznog štaba za zaštitu zdravlja stanovništva od zarazne bolesti COVID-19. Nove mere stupaju na snagu danas i važiće do petka 25. decembra, a nadležne inspekcije i komunalna milicija strogo će kontrolisati poštovanje svih mera, navodi se u saopštenju vlade. Krizni štab odlučio je da tržni centri i uslužne delatnosti do petka rade do 20 sati, rekao je epidemiolog Branislav Tiodorović. Istakao je da kafići i restorani također mogu raditi do 20 časova, ali bez muzike. Ustanove kulture radit će do 21 čas. Mere su oročene do petka i stupaju odmah na snagu, odlučio je krizni štab. Strani državljani koji dolaze u Srbiju od danas će morati da imaju negativan PCR test ne stariji od 48 sati. Što se tiče naših državljana koji ulaze u Srbiju, oni će morati da imaju ili negativan PCR test ne stariji od 48 časova ili će morati u obavezan karantin. Lekari ističu da su ključne mere i dalje prekid kontakata, distanca i nošenje maski. U Srbiji je u posljednja 24 sata od posljedica zaraze koronavirusom preminulo 47 osoba. Zaraženo je 3.685 osoba od 13.590 testiranih. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Vojvodine u pokrajini je tokom jučerašnjeg dana registrovano novih 778 slučajeva pozitivnih na virus korona, a najviše je zabeleženo u Novom Sadu 210. Tokom vikenda na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je novih 68 slučajeva zaraze virusom COVID-19, tako da je u ovom trenutku 964 aktivnih slučajeva kod nas. Broj javljanja u sve tri COVID ambulante je i dalje u blagom opadanju. Na tri punkta u Staropazovačkoj opštini dnevno sa pacijentima koji sumnjaju na koronavirus radi 7 medicinskih ekipa. Tokom vikenda dežurna je bila samo COVID ambulanta u Staroj Pazovi. Premijerka Ana Brnabić izjavila je danas da se nada da će vakcinacija u Srbiji početi u narednih nekoliko dana i istakla da je Srbija potpisala ugovor sa tri proizvođača, američkim Pfizerom, ruskim Gamalaya institutom za Sputnik vakcinu i sa kineskim Sinopharmom za Sinovac vakcinu. Maske, rukavice i druga oprema za borbu protiv pandemije COVID-19 stigla je danas u Srbiju, a u pitanju je samo jedna od donacija Evropske unije. Pomoć medicinskom sistemu dolazi na zahtev srpskih vlasti u vreme velikog broja zaraženih koronavirusom, kao i stalne potrebe za zaštitom lekara, ključnog osoblja i borbom za živote pacijenata u kritičnom stanju, navodi se u saopštenju Kancelarije Evropske unije u Srbiji. Pokrajinska vlada je vodila odgovornu politiku prema javnim finansijama, o čemu svedoči drugu godinu zaredom pozitivan izveštaj Državne revizorske institucije o završnom računu pokrajine za 2018. i 2019. godinu, kaže predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Izgradnja Beogradskog metroa je apsolutni prioritet, a u drugoj polovini januara će biti potpisan sporazum o razumevanju između vlade Srbije, Beograda, kineske i francuske strane, kojim će se prvi put ozvaničiti saradnja francuskih i kineskih kompanija na ovom projektu, izjavio je danas ministar finansija Siniša Mali. On je na prvom sastanku radne grupe za realizaciju projekta izgradnje Beogradskog metroa, kome je prisustvovao i ministar saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Tomislav Momirović, naveo da će posle sporazuma srpska delegacija posetiti francusku kompaniju Alstom. Danas je zvanično počeo zimski raspust izmenom kalendara obrazovno-vaspitnog rada koje je uradilo Ministarstvo prosvete. Planirano je da se prvo polugodište završi 18. decembra i da zimski raspust bude i usto vreme i za učenike u Vojvodini i ostatku Srbije. Đaci se u školske klupe ponovo vraćaju 18. januara.
Juče je u Novoj Pazovi održan humanitarni bazar za Anju Vujnović iz Vojke. S obzirom da su novčana sredstva za njeno lečenje u Grčkoj sakupljena pre održavanja bazara, oko 265.000 dinara, koliko je juče prikupljeno, biće uplaćeno humanitarnoj organizaciji Zagrli srcem Nikola Vulinović, koja pomaže deci oboleloj od karcinoma i malignih bolesti. Učešće na bazaru su uzeli brojni pojedinci i firme, a interesovanje građana da kupovinom predmeta ponuđenih na bazaru pomognu nekome od obolele dece i ovoga puta bilo je veliko. Sinoć je u zaostaloj utakmici devetog kola odbojkaške Superlige Srbije za žene u Staroj Pazovi Jedinstvo savladalo Beogradsku Crvenu zvezdu sa 3-0. Utakmica je definitivno odlučena u prvom setu kada je nakon maratonskih 31-29 Jedinstvo meč prelomilo u svoju korist. Iako je Crvena zvezda vodila dobrim delom prvog seta, mlade igračice Jedinstva se nisu dale i nakon nekoliko propuštenih set lopti od strane gošći, Staropazovčanke koriste prvu koja se njima ukazala. Od tada utakmica pripada domaćem timu. U drugom setu totalna dominacija Jedinstva 25-18, u trećem pogotovo 25-16. Nije Crvena zvezda imala šanse jer su domaće odbojkašice pokazale sav svoj potencijal i bile bolje u svim elementima igre, a istakle su se Branka Tica, Vanja Savić i Isidora Kockarević. Nakon pomalo iznenađujuće pobede, odbojkašice Jedinstva čeka meč u Ubu protiv glavnih favoritkinja za osvajanje lige, dok će Crvena zvezda dočekati odbojkašice Srema iz Sremske Mitrovice. Iako je danas kalendarski počela zima, u nedelji pred nama očekuje nas više sunca i toplije vreme. Sutra će u Srbiji biti umereno do potpuno oblačno, ujutru ponegde magla, a posle podne uveče i tokom noći na severu i istoku ponegde slaba kiša. Temperatura do 11 stepeni. Pratili ste vesti za 21. decembar. Hvala vam na pažnji.